Dobroveče, vi pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa američkim ambasadorom u Beogradu Kristoferom Hilom, sa kojim je između ostalog razgovarao o položaju Srba na Kosovu i Metohiji. Otvoren razgovor sa ambasadorom Kristoferom Hilom o položaju Srba na Kosovu, komplikovanoj geopolitičkoj situaciji i drugim pitanjima od obostranog interesa, naveo je Vučić na svom Instagram nalogu. Dodao je da je ponovio da Srbija ostaje privržena na održanju mira i stabilnosti u regionu, kao i daljem unapređenju bilateralnih odnosa i saradnje između dve zemlje. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je danas da je Srbija na dnu lestvice kada je reč o ceni električne energije i gasa i da je cilj da to tako i ostane. Ona je naglasila i da su potpuno netačne informacije koje su se u prethodnom periodu plasirale u javnost, a to je da će doći do novog poskupljenja i da se ono odlaže zbog novih izbora ili blage zime. Prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Republike Srbije Ivica Dačić primio je danas ambasadora Ruske federacije u Beogradu Aleksandra Bocan-Harčenka, sa kojim je razgovarao o najvažnijim temama od uzajamnog interesa, kao i o daljoj saradnji na međunarodnom planu. Kako je saopštilo Ministarstvo spoljnih poslova, Dačić je i ovom prilikom izrazio zahvalnost zbog snažne i dosledne podrške Ruske federacije teritorijalnom integritetu i suverenitetu Republike Srbije. Pripadnici saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova sprovodit će od danas do 17. marta međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa tokom vožnje, kao i načina prevoženja dece u vozilima. Kako je saopšteno iz MUP-a, tokom akcije koja se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja članica organizacije Mreža saobraćajnih policija Evrope, saobraćajna policija će preduzimati mere prema svim vozačima koji za vrijeme vožnje u motornim vozilima ne budu koristila sigurnosne pojaseve na prednjim i zadnjim sedištima vozila, kao i prema svim osobama koje decu budu prevozile na nepropisan način. Rezultati najnovijih istraživanja koje je sprovela Agencija za bezbednost saobraćaja pokazuju da je u Srbiji procenat korišćenja pojasa na prednjim sedištima oko 85%, a na zadnjim 17%. Istovremeno, svega 60% roditelja prevozi svoju decu u vozilima na zakonom propisan način. U 2023. godini više od 100 poginulih vozača i putnika u putničkim vozilima nisu koristili sigurnosni pojas u trenutku saobraćajne nezgode. U istom periodu zbog nekorišćenja sigurnosnog pojasa sankcionisano je više od 172.000, a zbog nepropisnog prevoženja dece 4.200 učesnika u saobraćaju. Aktualni radovi na asfaltiranju saobraćajnice Stara Pazova-Nova Pazova produženi su do 8. aprila. Saobraćaj na ovoj deonici odvija se usporeno i naizmenično uz poštovanje adekvatne signalizacije i opreme. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs za dodelu sredstava za sufinansiranje investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu u Vojvodini u 2024. godini. Kako je navedeno u konkursu, njegov cilj je povećanje efikasnosti, konkurentnosti i održivosti stočarske proizvodnje i za te namene je predviđeno ukupno bespovrat 115 miliona dinara. Konkurs je otvoren do 5. aprila. Za muslimanske vernike širom sveta počeo je mjesec Ramazan i danas je prvi dan ramazanskog posta. Muslimanski vernici će se u narednih 30 dana od svitanja do sumraka suzdržavati od hrane i pića. Ramazan je najsvetiji mjesec za muslimanske vernike jer je u njemu počela objava Kurana, svete knjige muslimana, a tokom ovog mjeseca muslimani se trude da postom i dobrim delima zasluže Božju milost. Ovogodišnji Ramazan trajeće do 9. aprila, a već sutradan muslimani će proslaviti jedan od dva najveća praznika, Ramazanski Bajram.
stigli smo i do sporta. U 17. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u Belegišu u podunavskom derbiju domaći Podunavac igrao je bez golova sa Omladincem iz Novih Banovaca 0-0. Jedinstvo je u Rumi u neizvesnoj utakmici izgubilo od Slovena sa 3-2. Omladinac je 6. a Podunavac 9. a Jedinstvo 12. na tabeli. U 17. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički iz Nove Pazove je izgubio u Novom Sadu od Slavije 2-1. Jadran je u Golubincima pobedio Indeksa 3-1, dok je Dunav kao gost poražen od lidera na tabeli Hajduka iz Divoša sa 3-0. Jadran je 5., Radnički 7., a Dunav 11. na tabeli. U 17. kolu Sremske lige Sremac je u Vojki odneo važnu pobedu nad Poletom iz Novih Karlovaca 2-0 i trenutno zauzima 11. mesto na tabeli. U okviru 20. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkašice Jedinstva pobedile su ekipu UBA rezultatom 3-1, dok je Omladinac izgubio od Partizana FBET. Jedinstvo je prvo na tabeli, dok je Omladinac 8. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove napravili su senzaciju u 20. kolu Superlige. Pobedili su u subotu na svom terenu prvoplasiranu ekipu na tabeli Crvenu zvezdu sa 3-2. U setovima staropazovačku ekipu su do pobede predvodili Goran Bjelica sa 27 poena i Srećko Risić sa 18. Jedinstvo je trenutno na pretposlednjem 11. mestu na tabeli i u narednim kolima će pokušati da održi superligaški status. U okviru 16. kola Super rukometne lige rukometašice Mladosti poražene su na svom terenu od ekipe Bekamenta BB iz Aranđelovca sa 27-28. Mladost se trenutno nalazi na 7. mestu tabele. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u okviru 24. kola druge muške lige Srbije izgubili su u Staroj Pazovi od Kolubare iz Lazarevca sa 80-88. Dunav se trenutno nalazi na 13. mestu tabele sa 8 pobjeda i 16 poraza. U subotu odigrano i 16. kolo Superlige Srbije u Kuglanju. Ekipa Jadrana u gostima pobedila je Mladost iz Kragujevca rezultatom 5-3. Na tabeli Jadran zauzima 4. mesto, a u subotu 16. marta igra poslednje kolo u Golubincima protiv Vojvodine iz Novog Sada, koja je drugoplasirana. U subotu je održan Zlatni pojas Čačka, najveći karate turnir u Srbiji, na koji se prijavilo više od 1000 takmičara iz 100 klubova i selekcije iz zemlje i inostranstva, a zbog velikog broja takmičara održava se u 2 termina. U subotu je održan prvi deo turnira, onaj za najmlađe, i na njemu u disciplini sportske borbe nastupilo je 15 mladih takmičara karate kluba Mladost iz Nove Pazove, koji su osvojili čak 10 medalja. Zlatne medalje osvojili su Dunja Sekulić u konkurenciji pionirki Sofija Četnik i Nikola Tasić u konkurenciji NADA, odnosno mlađih kadeta, pioniri Dunja Stojanović i Jovan Stanić, te Nade Vagić Jovan i Nađa Vukićević osvojili su srebrne, a bronzane medalje pionir Mijat Kukić i Nade Ivana Laušević i Lena Miladinović. 23. i 24. marta održava se drugi deo turnira za kadete, juniore i seniore. Utorak promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima koji će na istoku i jugu ponegde biti praćeni i grmljavinom, na visokim planinama sa snegom. Vetar u skretanju na slab i umeren, u Vojvodini i planinskim predelima kratkotrajno i jak zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 8, a najviša od 13 do 18 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.